poštovani gledaoci, pratite vesti televizije Viktorija. Moje ime je Kristina Jovanović. Radovi prve faze izgradnje olimpijskog bazena na gradskom jezeru su u toku, a kojom dinamikom se odvijaju, pitali smo nadležne. Pri kraju smo završetka ove prve ugovorene faze. To smo govorili u konzorcijumu sa 2. oktobrom. Oni su završili zemljene radove. Mi smo odradili armiračke i betonske. Betonske sada privodimo kraju sa ovim prelivnim kanalom. I posao bi trebao otprilike za nekih 12 dana da bude gotovo ako nas vreme posluži. Tako da mogu da kažem da smo mi ove radove završili u roku, obzirom da smo imali dosta lošeg vremena u januaru i početkom februara. I nadam se da ćemo za 12 dana u prvu fazu privesti kraj. Ovde fali još dva objekta sa opremom. U produžetku treba da se izgradi sala za kompenzaciju, to je objekat 25 puta 10 metara, koji će isto biti ukupan, bit će na nivou sada ove školjke bazena, a desno prema ogradi bit će mašinska sala, to je objekat isto 25 puta 10, 4 metra visina, znači dva ozbiljna betonska objekta treba da se urade. U te objekte smestit će se oprema. Tek kada se ta oprema izmontira i pusti ceo sistem u funkciju, onda možemo da kažemo da je bazen gotov i da može da se koristi. Za sada je ova prva faza bila samo izvođenje armirano-betonskih radova školjke bazena. Znači, to će verovatno biti možda druga faza, izvođenje armirano-betonskih radova, ova dva pomenuta objekta, a paralelno se radi i nabavka i montaža opreme koja treba da se instalira u kompletan objekat bazena. Tako da sve zavisi od finansijskih sredstava koje bude opština obezbedila za ovu sledeću fazu. Februara 2007. godine svečano je otvoreno konačište Mramor 2. oktobra. Danas ovo odmaralište proslavlja 9 godina uspešnog poslovanja. Ovaj ekskluzivni objekat smešten je na istočnoj padini Kopaonika u turističkom centru Brzeće na idealnoj nadmorskoj visini od 1111 metara. Objekat raspolaže sa 15 komforno opremljenih jednosobnih i dvosobnih apartmana i jednim VIP dupleks apartmanom. Svaki apartman opremljen je nameštajem modernog dizajna, sopstvenim grejanjem, kompletno opremljenom kuhinjom, telefonskom linijom i kablovskim TV sistemom, kao i besplatnim bežičnim internetom. U blizini konačišta nalazi se spomenik Mramor, podignut palim borcima u Noru od 1941. do 1945. godine. Na 2 km od konačišta nalazi se Malo Metođe, a na 4 km vodopad Jelovarnik, najviši vodopad u Srbiji sa visinom od 71 metar. Na 10 km je Narodno svetilište Veliko Metođe iz 3. veka sa crkvicom i gejzirom. 2009. godine na Novosadskom sajmu turizma konačištu Mramor dodeljena je zlatna medalja. Prema poslednjim statistikama u objektu je evidentirano oko 20.000 noćenja. Zahvaljujući proređenom vazduhu, klima na Kopaoniku je lekovita. Mnoge studije potvrđuju povoljne efekte planinske klime koji doprinose boljim kondicionim pripremama sportista. U toku su aktivnosti koje se odnose na realizaciju skupštinske odluke o raspisivanju samodoprinosa za narednih 10 godina. Članovi komisije i članovi opštinskog veća obišli su danas u okviru programa naseljena mesta Gudurica i Markovac, gde su u mesnim zajednicama održane tribine u uvođenju samodoprinosa.
Oni su sa predstavnicima mesne zajednice i žiteljima sela razgovarali o važnosti produženja odluke o samodoprinosu za naredni desetogodišnji period. Glasat ću sigurno i dobar samodoprinos, ali muči me samo raspodela. Hoću, i ja i moja familija. Apsolutno ću da glasam. Iz jednog prostog razloga ću da glasam, jer mi imamo doktor, imamo znanje, imamo sve, nemamo čime. A ako ide se do Beograda za 2000 dinara, pa to znači 7 meseci doprinosa. I što bi išli za Beograd kad možemo šiti? Između ostaloga i normalno sve ovo što je i rađeno, uvijek se traži još. Sve što se uradi je nedovoljno, a i činjenica je da nije baš da nije urađeno ništa, nego urađeni su neki prioriteti. Pa ako smo mi promijenili prozore na školi pre 10 godina, pa logično je da se promijeni u nekoj školi gdje treba sada. I zato to ide da je ovdje dato manje, negdje dato više. A ako gledamo iz ugla cijele opštine, mi govorimo o opštini, ako govorimo o Gudurići ili o nekim drugim mjestima, uvijek ima nezadovoljnih ili nedovoljnih. Pa po meni su prioriteti da se odradi sve u cilju vinskog turizma, znači da se odrade ti putevi što je rekao Memić, normalni dom zdravlja da se odradi. Znam da se u školi već krenulo sa tim projektima. Tako treba samo malo strpljenja, ja sam siguran da će bude to dobro. Pa mora da glasamo mi što se tiče samodoprinosa. Da bi unapredili ovo selo, normalno stvarno mora se glasati. Mi se potrudim, ja u ime mesne zajednice, kao predsjednik saveta, mi smo napravili već komisiju koja će ići po selu i koju ćemo da prikupimo te glase. Mi smo napravili dobre projekte što se tiče sela i što se tiče tih puteva vina, imamo projekte za napredak ovog sela. Da bi ovo selo opstalo, to mora da bude škola sređena, fiskulturna sala, vršački vinogradi da prorade, put vina, malo turizam, mora ćemo da krenemo. Onda ćemo mi u nekom izvjesnom periodu, narednih par godina, da dočekamo da se ljudi vraćaju iz grada u selo, da bi mogli da opstanu. Neće ni za izih gradovi samo da bi mogli stalno da opstaju na samo sami bolje. Ja sam za taj samodoprinos, ali da se stvarno ta sredstva namene u ovoj selu i da selo ne, da selo stvarno zaživi. Znači da taj novac ne ode na neku drugu stranu, nego da se obnovi selo, da selo ne odumre i da ljudi ostanu tu da žive, da se ne zloupotrebe te pare i taj novac. Hoću ja da glasam, da. Jer nam treba to. Pa treba, mislim, da ostaje mladima, mislim, nešto da se škola renovira ili bilo šta u selu što se radi dobro je. Ili pre smo imali doprinos. I bi trebao to da bude. Sad ne znam kako glasno ljudi, ali bi trebao. Ja bi glasao to. Jer to je potrebno selu. Potrebno je selu obavezno. Glasati sigurno se da glasam. Da budem na... To je... Ma jok ništa ne vatamo mi od tebe. To ću da glasam. Ma sve treba, i to, i kućeve, i škola. Škola je potrebno, gledajte kako izgleda. Škola je najgore što stoje vode u selu. Svašta, imamo još par ulice, to što treba da napravimo. Naš ovaj dom, ovaj, znači, u skroz lošem stanju, znači, više ne može, naša omladina koja je tu, više ne može da uđe u dom. Dom, u stvari nije dom omladine, nego dom kulture i to. Znači sve je prioritet, to i škola fasada. I fasada od škole tu, znači sve nam je potrebno. Ima i neke mostove koji su u selu, koji su jako u lošem stanu tamo, samo što ne padaju tu. Pored toga, tribina je održana i u mesnoj zajednici Bratstvo i jedinstvo u Vršcu. Tom prilikom prisutnima su se obratili Milucu Živkov, sekretar Skupštine opštine Vršac i predsjednik komisije, Vladimir Stanojev, član veća zadužen za obrazovanje, dr. Zoran Ilić, direktor opšte bolnice Vršac, Velizar Vemić, član veća zadužen za socijalna pitanja i predsjednik koordinacionog odbora za puteve i trotoare. Mora se uvediti sve stvari koje treba da se urade u opštini samo iz budžeta, nema šanse da se uvede. Mora. I moraju svi da glasaju za samodoprinos. Ja sam 40 godina plaćat ću i dalje, što da ne. Da bi se sve bolje lečili, da bi imali bolje školstvo, da bi imali trotoare, da bi imali bolje ulice, moramo sami da snesemo deo troškova. A to je jako malo, to šta što kaže. Što kaže drugar, to ti je kutija cigareta, pivo manje i eto, ali za svi pomalo pa će da skupimo mnogo. Sve ovo što je prezentovano danas u ovoj mesnoj zajednici sjajno urađeno. Urađeno je pametno na taj način što je lepo obrazloženo u raznim sektorima gde se šta kako događa. U ovom trenutku ne treba raspravljati o tome kako se koja, kako bi mi u narodu rekli, kinta trošila, već da vidimo kako ćemo ovo što se zove Vršac, ovo što se zove naš bulevar, ovo što se zove bolnica ili Vršački breg i mnogo toga drugog, uraditi da nam bude lepše.
i konačno dobimo status grada, a dobit ćemo ga ako uvedemo samodoprinos i ako ga lepše napravimo nego što je bilo to juče i nego što je to danas. Šta mislite, koji su prioriteti u ovom delu grada ukoliko se izglasa samodoprinos? Šta je ovde najneophodnije da se uradi? Pa naravno, uvijek se polazi od infrastrukture i onda se polazi od ostalih stvari. Vršac je, recimo, malo ko od Vršćana znate, vi u medijima to znate, Vršac ima jednu od najboljih industrijskih zona. Industrijska zona Vršca je puna stranih preduzeća, stranih firmi. Prema tome, da bi to sve dobili, mi moramo da napravimo i lepe kancelarije i lepe škole, da njihova deca dođu u tim školama. Šta mislite o uvođenju novog samodoprinosa? Mislim da treba podržati, da je to nužna potreba za građane, pogotovo za zdravstvo, za školstvo. Takođe, nisu još završeni mnogi komunalni problemi, tako da svakako to treba podržati. Kako ćete se vi izjasniti? Ja ću glasati za. Povodom obeležavanja Dana pozorišta, u foajeu Narodnog pozorišta Sterija Vršac, sutra, sa početkom u 19 časova, održat će se izložba Na raskršću vremena. Nakon toga, u 20 časova na velikoj sceni, bit će prikazana premijera predstave Ana Frank u izvođenju vršačkog ansambla. U saradnji Kulturnog centra Vršac i Francuskog instituta u Srbiji, vršačkoj publici će biti predstavljeni filmovi francuskog filmskog karavana iz ciklusa Novi francuski film. Sve projekcije počinju u 19 časova, a ulaz je besplatan. Večeras će biti prikazan film Kineski rebus. U sredu 10. februara od 19 časova u sali bioskopa Kulturnog centra Vršac bit će održana promocija knjige Ja ili ja, ko sam ja i razgovor sa njenim autorom dr. Lazarom Trifunovićem. Predsednik opštine Vršac doneo je rešenje o dodeli sredstava za rad i finansiranje programa i projekata Udruženja građana, organizacija i saveza iz budžeta opštine Vršac iz oblasti sporta za period januar-jun 2016. godine. Prenos sredstava iz budžeta opštine za usluge rekreacije i sporta vršit će se u okviru raspoloživih sredstava budžeta opštine za 2016. godinu. Gradski ženski odbojkaški klub Vršac vrši upis devojčica generacije 2004., 2005. i 2006. godišta. Upis novih članova vrši se u sali gimnazije Borislav Petrov Braca ponedeljkom, sredom i petkom od 18 do 20 časova. Vršac i Centar Milenium 13. i 14. februara bit će domaćini svetskog kupa u mačevanju za juniorke. Pokrovitelj je opština Vršac, a nosilac organizacije je Mačevalački klub Karika iz Vršca. Prema rečima Mačevalačkog kluba Karika, ovo je visoko takmičenje, odnosno takmičenje A ranga, a bodovi sa ovog takmičenja se računaju za plasman za olimpijske igre. Glavna ceremonijalna svečanost održat će se neposredno pred finalne borbe u subotu u 17 časova. Pozivamo sve Vršćane da svojim prisustvom podrže ovu manifestaciju i navijaju za naš nacionalni tim. Vršački atletski klub 1926 u saradnji sa Sportskim savezom Vršca u nedelju 21. februara u Gradskom parku organizuje četvrti Vršački beli kros. Početak je u 10 časova. Proglašenje pobednika u svim kategorijama je po završetku svake trke. Takmičarski brojevi delit će se od 9 do 9.45 u Gradskom parku kod Fontane. Prijave takmičara možete poslati najkasnije do 18. februara. Iz atletskog kluba apeluju da se ispoštuje rok za prijave kako bi na vreme ažurirali startne liste. Tri prvoplasirana takmičara ili takmičarki u svim kategorijama dobijaju medalje, kažu u Vršačkom atletskom klubu 1926. Svaki učesnik uvidom u zdravstveno stanje i fizičku pripremljenost učestvuje u trci na sopstvenu odgovornost, što je dužan da potpiše na prijavnom listu. Takmičari mlađi od 18 godina moraju imati potpisanu saglasnost roditelja ili trenera. Do kraja dana očekuje nas vedro vreme. Temperatura će se kretati u intervalu od 7 do 14 stepeni Celzijusove skale. Vetar jugoistočni duva brzinom do 8 metara u sekundi. Meteorolozi za sutra predviđaju oblačno vreme sa povremenom kišom.
Minimalna jutarnja temperatura iznosit će 7, a maksimalna dnevna dostići će 10 stepen Celzijusove skale. Vetar promenljivog pravca duvaće brzinom do 8 metara u sekundi. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti televizije Viktorija. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program.